49-godišnja žena doživjela je lakše povrede glave u udesu koji se juče oko 13 časova i 30 minuta dogodio na raskrsnici Temerinske i Partizanske ulice, saznajemo iz novosadske hitne pomoći. Njihove lekarske ekipe su povređenu nakon zbrinjavanja na licu mesta prevezle u urgentni centar na dalje preglede. Dve osobe povređene su u saobraćajnoj nezgodi koja se oko 19 časova i 45 minuta dogodila na Banstolu. U pitanju je ženska osoba stara 30 godina koja je tada bila tupe povrede grudnog koša i ruke i muška osoba stara 25 godina koja je zadobio povredu vratnog dela kičme, grudnog koša i lumbalnog dela kičme. Povređeni su zbrinuti na licu mesta i prevezeni u urgentni centar. Ekipa hitne pomoći intervenisala je i oko 22 časa i 15 minuta u ulici Heroja Pinkija, gde je u udesu povređen 40-godišnjak koji je tom prilikom zadobio lakše povrede grudnog koša. On je po pregledu na licu mesta odbio transport u urgentni centar.